Povodom obilježavanja 25. novembra Dana državnosti Bosne i Hercegovine, Zavod za zaštitu i korištenje kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa Tuzlanskog kantona organizovao je promociju zbornika radova koji je nastao kao rezultat naučne konferencije 50 godina naučnog i pedagoškog rada profesora emeritusa Saleha Kulenovića. Profesor dr. Semir Hadži Musić, stručni saradnik za kulturno-historijsko, umjetničko i spomeničko nasljeđe, kazao je da je promocija ovog zbornika na ovaj značajan datum pravo djelo kojim će se javnosti predstaviti dugogodišnji rad akademika koji je dao veliki doprinos u očuvanju baštine ove regije i Bosne i Hercegovine. Profesor Saleh Kulenović je dugogodišnji stručni, naučni, pedagoški radnik, član društveno-političke zajednice Bosne i Hercegovine i bivše države. Toliko toga je dao kroz svoju karijeru za ovu državu da je ovo najmanji jedan skroman način da mu se odužimo. Prije svega što je profesor Kulenović dao veliki doprinos u segmentu očuvanja baštine. Baštine ovog tuzlanskog područja, ove regije, ali i cijele Bosne i Hercegovine. Upravo zbornik koji je pred vama i pred nama govori o njegovoj bogatoj karijeri i doprinosu na očuvanju baštine i očuvanju identiteta naše domovine. Profesor dr. Semir Ahmedbegović, voditelj studijskog odsjeka geografije na Prirodno-matematičkom fakultetu Univerziteta u Tuzli, dodao je da se značaj ovog zbornika osim radova koji govore o životu i radu uglednog akademika ogleda i u njegovom doprinosu za visoko obrazovanje u Bosni i Hercegovini. Ja sam imao obavezu da kao voditelj studijskog odsjeka za geografiju se odazovem i naučnoj konferenciji održanoj 2019. godine, a isto tako i današnjoj promociji. Voditelj sam studijskog odsjeka koji je profesor Kulenović prije nekih 22 godine formirao, osnovao na Filozofskom fakultetu. Danas je studijski odsjek geografija na Prirodno-matematičkom fakultetu tu egzistira. Profesor emeritus Saleh Kulenović na promociji iskazao zahvalnost i istakao da se nada da će mladi ljudi prihvatiti nauku u cjelini i nastaviti se razvijati kako bi očuvali identitet države. Ovako kratko ispričati o mome 50-godišnjem radu ne može se baš u nekoliko rečenica, ali vam mogu kazati da sam izuzetno ponosan autorima te knjige. To su uglavnom bivši moji studenti, sadašnji profesori na univerzitetu, i oni su se potrudili da sa raznih aspekata sagledaju moj 50-godišnji naučni, pedagoški i uopće istraživački rad. I ja sam im zaista zahvalan na tome. Naravno, danas bih volio bih da oni nastave ovim putem. Naravno, oni se bave i nekim drugim naučnim disciplinama, a ne samo etnologijom. Ja sam prevashodno etnolog, demograf, antropogeograf i čitav moj radni vijek se isvodio na te naučne discipline koje su uglavnom prožimajuće. Podsjećamo, profesor emeritus Saleh Kulenović dao je nemjerljiv doprinos u unapređenju struke i nauke u Bosni i Hercegovini. U petak Zavod za zaštitu i korištenje kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa Tuzlanskog kantona nastavit će obilježavanje Dana državnosti na području općine Teočak, gdje će predstaviti uređenu nekropolu stećaka.